Po usvajanju zapisnika sa 8. sednice Skupštine grada Požarevca koja je održana 18. maja, na ovoj sednici 9. bile su usvojene sledeće tačke dnevnog reda. Predlog programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Požarevca za 2017. godinu koje je podnelo Gradsko veće grada Požarevca sa sledećim dopunama. Zaključak Saveta za poljoprivredu i selo Skupštine grada Požarevca, zaključak Komisije za propise Skupštine grada Požarevca. Također, sledeća tačka bila je predlog odluke o završnom računu budžeta grada Požarevca za 2016. godinu koje je podnelo Gradsko veće grada Požarevca, u sklopu koja je bila dopuna obrazloženja za odluku o završnom računu budžeta grada Požarevca za 2016. godinu. I posljednja tačka, predlozi akata iz oblasti izbora, imenovanja, postavljenja i razrešenja. Također, posle završene sednice Skupštine, izvršena je obuka odbornika za upotrebu prenosnog elektronskog uređaja koji će biti u upotrebi od naredne sednice. Svake godine se radi program za poljoprivredu, tako i ove godine, i on je vezan svojim u zakonskim okvirima do roka kada treba da se usvoji. Kao i druga tačka dnevnog reda, završni račun budžeta grada Požarevca za 2016. godinu. Prva tačka je program mera poljoprivrede za 2017. godinu i tu smo ispoštovali te zakonske okvire, odnosno datume do kada treba da usvojimo. Jednoglasnom odlukom svih odbornika usvojene su i program mera za poljoprivredu za 2017. godinu na teritoriji grada Požarevca i završni račun budžeta grada Požarevca za 2016. godinu. U izlaganju samih izvestioca u prvoj tački članica Gradskog veća Saše Glovakov i u drugoj tački kada je u pitanju budžet za 2016. godinu završni račun, izlagač je bio sam gradonačelnik gospodin Bane Spasović. Mogli ste da čujete šta su sve sadržale sami programi, odnosno budžeti, i ono što bih ja pohvalio, to je izvršenje budžeta za 2016. godinu koje je u daleko većoj meri nego što je bio ranije godina, ali će se, kako ste mogli da čujete i samog gradonačelnika, truditi da taj procenat izvršenja bude još i veći. Da li je sve proteklo bez nekih određenih prigovora kada je reč o budžetu? Nije bilo prijavljenih za raspravu, tako da se smatra da je proteklo bez prigovora. I dodao bih da je treća tačka dnevnog reda bili su izbori imenovanja, i tu bih istakao da smo iz direktorku Centra za socijalni rad, Tatjanu Rajić, izglasili za direktora Centra za socijalni rad. Ovom prilikom je čestitam i da joj poželim uspjeh u daljem radu.